Nacrtom rebalansa budžeta za 2015. koji je Skupština opštine Prnjavor usvojila, on je povećan sa 13 miliona i 600 hiljada na 14 miliona maraka. Do povećanja budžetskih sredstava došlo je uslijed ostvarenja prihoda koji nisu bili planirani budžetskim sredstvima za ovu godinu, a koji su ostvareni prvenstveno prodajom zemljišta muzičke škole i zemljišta Crvenog krsta, izjavio je predsjednik Skupštine opštine Prnjavor Borko Lukanović. Skupština opštine Prnjavor kada je donijela odluku o prodaju ove dvije lokacije, u istim odlukama je namijenila ta sredstva, dakle od lokacije zemljišta muzičke škole za izgradnju nove muzičke škole, isto tako je situacija i kod Crvenog krsta. Dakle, ta sredstva sada ulaze u nacrt budžeta, odnosno u nacrt rebalansa budžeta za ovu godinu kako bi bila oprihodovana i kako bi se rezervisala za te namjene za koje je Skupština odlučila. Dakle, ova sredstva će biti rezervisana za izgradnju muzičke škole onako kako to je namijenjeno u prethodnim nekim odlukama. Ostalo se smanjuje. Moramo reći da ovdje imamo zaista određenih stavki gdje se značajno smanjuje, ali da svi zajedno trpe jednako. Dakle, ne možemo reći da smo za jedne apsolutno sve smanjili, za druge manje. Iz kluba odbornika SNSD-a su nezadovoljni raspodjelom budžetskih sredstava na pojedine kategorije. Gdje su pare od prodatog zemljišta izgradi muzičke škole i gdje su pare od prodatog zemljišta Crvenog krsta? Znači, zašto su stipendije manje za 200.000 maraka u odnosu na 2012. godinu? Zašto su izdvajanja za boračku populaciju manje za 130.000 maraka? I zašto su sva izdvajanja za sve ostale korisnike iz budžeta manja znatno u odnosu na prethodni period? Skupština opštine Prnjavor na početku sjednice izrazila je nezadovoljstvo i zabrinutost zbog hapšenja radi procesuiranja ratnih komandanata Vojske Republike Srpske koji su se stavili u položaj i funkciju odbrani srpskog naroda, a posebno hapšenja pukovnika Boška Peulića iz Donjih Vijačana opština Prnjavor od strane SIPE, a po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine. Skupština je zauzela jedan stav u smislu podrške našem saborcu i mislim da je to dobro. Ja se nadam da ćemo u narednom periodu putem i boračke organizacije i svih onih patriota da pomognemo porodicu Peulić. Odbornici su na 38. redovnoj sjednici raspravljali o 7 tačaka dnevnog reda, a pored rebalansa raspravljalo se i o prijedlogu odluke o razvrstavanju lokalnih puteva i ulica na području opštine Prnjavor te o upravljanju, građenju, rekonstrukciji, održavanju i zaštiti lokalnih i nekategorisanih puteva.